Četvrti po redu memorijalni turnir u ženskoj odbojci Paulina Pani-Šoltiš održan je na kompleksu sportskog rekreativnog centra Đorđe Tapavice Džoja u Bačkom Gradištu. Organizator ovog sportskog događaja je odbojkaški klub Libero, čija je tragično preminula Paulina bila članica. Paulina je bila naša bivša igračica kluba koja je bila pre svega jedna jako dobra osoba, zatim bila je jako dobra odbojkašica, tragično nastradala u saobraćajnoj nesreći i trudimo se da svake godine povodom organizacije ovog turnira vratimo jedno sećanje na nju. Tako da nadam se da nas ona sad sa neba gleda i da vidi koliko u stvari odbojkašica ima koji su krenuli eto tim nekim putem kojim je i ona išla. Smatramo da je to zdrav put, put kojim se neguju prave vrednosti i neguje zdrav stil života. Četvrti put u našem Bačkom Gradištu održava se memorijalni turnir pod nazivom Paulina Pani-Šoltiš, devojka koja je tragično izgubila život, a igrala je za nas preko 10 godina. Ovo je dan kada se svi preko ovih dečjih osmeha prisjećamo njenog lika i dela, a koja je bila izuzetna jedna devojčica, ali eto pokušavamo da se setimo svega onoga lepoga što je ona dala nama u odbojkaškom klubu Libero. Ove godine najveća sportska manifestacija u ovom naseljenom mestu okupila je 99 ekipa, a najpopularniji ženski sport u Srbiji igralo je oko 600 odbojkašica iz 11 vojvođanskih mesta iz Republike Srpske, odnosno iz 15 klubova. Trudimo se da svake godine održimo turnir na jednom visokom nivou, jer ipak kod nas dolaze i klubovi koji dolaze iz mnogo većih gradova nego što smo mi. Najveću zahvalnost za organizaciju ovog turnira dugujemo opštini Bečej, Kancelariji za mlade opštine Bečej, Pokrajinskom sekretarijatu za sport i omladinu i naravno domaćinu, a to je Fudbalski klub Vojvodine iz Bačkog Gradišta, koja nam svake godine nesebično ustupi teren kako bismo mi napravili ovaj naš turnir i ovaj naš događaj. Tako da želim ovom prilikom da im se zahvalim svima i nadam se da ćemo tako nastaviti i u buduće da sarađujemo. Ovo je jedan od najvećih događaja možda i u Vojvodini, možemo slobodno da kažemo prvi pet događaja sportskih i brojimo preko 700 učesnika zajedno sa roditeljima i trenerima na našem stadionu. Drago nam je što nam dolazi ekipa iz Bijeljine, odnosno iz Republike Srpske, i to nam je svake godine možda i najdraži gost koji nam dođe, pored svih klubova sa kojima imamo izuzetnu saradnju. Na takmičenju je učestvovalo pet kategorija devojčica 2010., 2011., 2012., 2013. godište i mlađe. Odbojkaški klub Libero iz Bačkog Gradišta predstavio se u svim kategorijama. Čast da otvori turnir imao je Branislav Nešić, član opštinskog veća za privredu i poljoprivredu. Pre svega mi je veliko zadovoljstvo što sam danas ovdje u Bačkom Gradištu na otvaranju memorijalnog turnira Paulina Pani-Šoltiš. Ovakvi turniri ne samo da treba imaju takmičarskog karaktera, nego da ovakvi turniri se organizuju u znak sećanja na lik i delo naše drage Pauline. Drago mi je kada vidim na ovaj turnir okuplja više od 700 dece iz svih krajeva Vojvodine. Ovaj turnir ne treba samo da ima takmičarski karakter. Opština Bečej podržava sport, sportska dešavanja i zdrave stilove života koji se gaje i neguje na ovakvim takmičenjima. Zahvalio bih se naravno Marinku Momčićeviću i Nemanji Joviću koji evo godinama unazad organizuju ovaj turnir. Nadam se da će u narednim godinama također organizovati ovaj memorijalni turnir u nadi da svi zajedno lepo sarađujemo. I mi smo i tu otvoreni za saradnju kao lokalna samouprava. Zaključak je da je turnir, osim sećanja na tragično preminulu Paulinu Pani-Šoltiš, također poslužio devojčicama za sticanje novih prijateljstava, kao i to da manifestacija od velikog značaja kod dece i mladih promoviše zdrave stilove života, negovanje timskog duha i fair play igre.